Ukrajinski dronovi izveli su napad na fabriku Tajfun, deo ruskog vojno-industrijskog kompleksa, smeštenu u gradu Kaluga u Kaluškoj oblasti. Ovu informaciju saopštio je Andriy Kovalenko, šef Centra za borbu protiv dezinformacija pri Savetu za nacionalnu bezbednost i odbranu Ukrajine, a Kovalenko je istakao da fabrika proizvodi komunikacione sisteme, opremu za elektronsko izviđanje, radare, kao i komponente za sisteme nadzora i navođenja vojne opreme. Pored toga, Tajfun proizvodi delove za protivvazdušne sisteme, avione i raketne sisteme, kao i opremu za održavanje ruske vojne tehnike. Prema njegovim rečima, ova fabrika igra ključnu ulogu u integraciji različitih vojnih sistema, što je čini značajnom metom, požar nakon udara dronova, prema navodima ruskih Telegram kanala. Napad se dogodio tokom noći između 24. i 25. novembra. Guverner Kaluške oblasti potvrdio je da su ruske snage protiv vazdušne odbrane oborile dronove iznad Kaluge, ali da su olupine jedne od letelica pale na teritoriju industrijskog preduzeća, izazvavši požar. Zvaničnih informacija o materijalnoj šteti i eventualnim žrtvama još uvek nema, dok lokalne vlasti nastavljaju sa radovima na sanaciji posljedica incidenta. Napad na fabriku Tajfun dolazi u trenutku eskalacije sukoba između Rusije i Ukrajine. Udari na ključne vojne i industrijske objekte postaju sve učestaliji, a fabrika ima značajnu ulogu u ruskoj vojnoj industriji, posebno u kontekstu proizvodnje naprednih tehnologija za ratne operacije,